njegove knjige bi štampali, prevodili, a braća su u zabludi, sestre, imaju čak grijeh, smatram, da oko tih taguta, jeli, koji su učenjaci, taj tagut učenjak, ode kod taguta vladara, radi za njega sve, jel da se oni ne stide da njihove fetve postiraju, a vide da je kafir, znači dovoljno mu je kufra, onako kao što spominje u hadisima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači da sjedi, da pije i da jede s njim dovoljno. I po drugom hadisu da prihvati, da se pokori onome što taj tagut radi i da mu se, znači, prikloni u tome, pa će ga zadesiti kazna, kao što smo navodili hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, što zadesi toga taguta, zato što su oba dvojica mušici kafiri. Spominje se također od Đelira radijallahu ta'ala anhu da je rekao: dao sam prisegu Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ću savjetovati svakog muslimana. Znači, ovo je najkraća verzija ovog hadisa koji je zabilježio imam Buhari, imam Muslim. Znači, a ima da su dali prisegu pa se spominje više stvari. Ovdje je samo, znači, jedna stvar spomenuta, da će savjetovati svakog muslimana, i vladara i svakoga, i ministra i ulemu i učenjaka, imaš pravo da savjetuješ ako pogriješi. Jer je na to data prisega, kao što kaže Đelir radijallahu ta'ala anhu, dali smo prisegu Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ću, dali smo ili dao sam da ću savjetovati svakog muslimana. A poznati hadis ed-din nasiha, vjera je savjet, pa kroz hadis vidimo i Allahu i knjizi i poslaniku i običnim ljudima i vođama, znači svima savjet, savjet se daje svakom čovjeku, će musliman da savjet, da savjetuje svakog čovjeka, musliman će da savjeti učenjaka, musliman će da savjeti vladara, učenjaci, pokvarenjaci, tagutska ulema, učenjaci, nevjernici, oni koji su se okrenuli od islama, a u službi su taguta, pa makar i pranjali postali, oni tvrde da ne smije niko da tekfiri, nego oni, pa onda oni ne moraš da pretekfiriš taguta, zato što ti on ne da dozvolu, ne može, nego samo učenjak tekfiri. Pa su slagali na Allah, subhanahu wa ta'ala, samo znači oni smiju da čine kufru taguta, niko drugi da ne smije. Ili možda smije da čini kufru taguta onaj ko dođe kod njih, uči kod njih 23 godine vjeru ili tako nešto, pa da onda on mu da dozvolu i džazdu, on smije da protekfiri, nego ako ga je on već protekfirio, na primjer. Neprijatelja njegovog taguta. Tako on radi. Prema tome, to neće niko povjerovati, to neće ni mala djeca da vjeruju, to su sve gluposti, budalaštine, zarude, te tagutske uleme, savjet se dava svima, savjet će čovjek svakoga, i uopšte se ne spominje da mora neki poseban čovjek biti onaj koji ode kod vladara i naredi mu dobro, zabrani mu zlo, jeli, pa ga ovaj ubije. Takav je prvak šehida, takav je kao Ebu Hamza što je bio. Kao što se navodi u hadisu od Džabira radijallahu ta'ala anhu, a hadis zabilježi imam Hakim, tako isto ovaj hadis koji zabilježi imam Buhari i Muslim, od Džabira radijallahu anhu da je rekao: dao sam prisegu Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ću savjetovati svakog muslimana. Znači svakog muslimana, likuli muslim, se spominje u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, svakog muslimana ne znači neš vladara, nećeš ministra, nećeš učenjaka, nego svaki musliman savjetuje svakoga čovjeka. Također se isto prenosi da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao: ljudi, o ljudi, vi učite ovaj ajet, o vjernici, brinite se o sebi, ako ste na pravom putu, neće vam navoditi onaj koji je zalutao, to je ajet iz sura Al-Maide, 105. ajet, da je rekao, znači rekao Ebu Bekr radijallahu anhu: a ja sam čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: ljudi će kada vide nasilnika pa ga ne spriječe od nasilja, svi ubrzno zaslužiti Allahovu kaznu. Znači nasilnik se mora spriječiti. Ako je nasilnik pokvarenja vladara, mora se spriječiti. Znači vidimo da nekad ima i borba i da se bori čovjek protiv vladara nasilnika. Jer se spominje, ako ga ne spriječe, svi će ubrzno zaslužiti Allahovu kaznu. Znači ima nekad da se bori protiv vladara nasilnika. A kamoli vladara, jeli, vladara taguta. Ovdje se spominje u hadisu: ljudi kada vide nasilnika pa ga ne spriječe od nasilja. Može biti bilo kog nasilnika, može biti nekog na ulici, može biti vladar. Zašto da ne bude vladar? Zašto nije ograničen ničim? Ako imaju drugi neki hadisi koji govore da se ne smije na vladara dok se ne vidi jasan kufr, mi danas ne govorimo o vladarima nasilnicima, takvih nema. Danas imaju samo vladari taguti i nema te pokvarene uleme koja stoji uz vladara. Pa da je to nasilnik vladar, pa nasilnik alim. Ne, to je tagut vladar, tagut alim. Pa su mušici jedni i drugi. Također se ovaj hadis bilježi, znači četvorica, Tirmizi veli da je Hasan sahih i Ibn Hibban veli da je sahih također. A u Nesajevoj zbirci, znači kako je zabilježio imam Nesaji, njegovoj verziji stoji: uistinu kada jedan narod vidi neko zlo pa ga ne spriječi. Kad narod vidi zlo pa ga ne spriječi, znači ne pojedinac, nego narod vidi zlo pa ga ne spriječi. Znači čitav narod može biti kažnjen. Narod kad vidi zlo
Na kraju krajeva, protiv koga će se narod okrenuti, kaže narod kad vidi zlo. Zar treba narod čitati da se okreće protiv jednog običnog čovjeka? Protiv jednog na tamo svih baza. Narod čita. Ili protiv koga će narod da ide? Narod čita, subhanallah. Spominje se čita narod. Zar treba jedan narod da se digne na nekoga tamo što puši, da ga čepa za ruku, da mu kaže, znaš ti haram puši to vol. Ili je to nasilje taguta u vladaru. Ili je to nasilje protiv tagutske policije, i tagutske vojske i tagutske uleme. Jer stoji u hadisu, znači kada jedan narod vidi neko zlo pa ga ne spriječi. A kod Ebu Dauda stoji svaki narod u kome se radi neko zlo koje oni mogu spriječiti, ali ga ne spriječe. Svaki narod u kome se radi neko zlo koje oni mogu spriječiti, ali ga ne spriječe. Pa desit će se to da će ubrzo zaslužiti Allahu kaznu, znači svi. Znači, dozvoljeno je u nekim situacijama izaći protiv vladara, nasilnika, pokvarnjaka, ali danas, ako ima neku šubhu po pitanju toga, neku, nije mu jasno, kao ne smije se ono, pa mi ne govorimo vladarima nasilnici. Ne moraš to izaziti, danas takvi nema. Javi mi se kad nađeš vladara nasilnika, kad nađeš vladara pokvarnjaka, javi mi se da idem, da potrči, da mu dam prisegu. Kolika razmeđu vladara taguta i vladara nasilnika. Kod vladara nasilnika, koja je to razlika, ko razmeđu neba i zemlje? Vladar tagut i vladar nasilnik. Kad nađeš vladara nasilnika, javi se da odemo, da potročimo, da mu damo prisegu. Također se prenosi se od Ursa ibn Amireta radijallahu anhu da kaže, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad se počne u nekoj zemlji raditi neki grijeh, onaj ko se nađe tu i prezre ga, jeste kao onaj koji je odsutan. A onaj koji je odsutan, a bude zadovoljan njime, jeste kao i onaj koji se nađe tu, znači čini taj grijeh. Ovaj hadis je zabilježio Ebu Daud. Znači, učenjak ne može da šuti, ne može učenjak da ode u društvo taguta, pa kad tagut govori kufr, širk, kad odvodi ljudu zavod, on samo eto šuti tu pa kaže ja to nisam rekao. Ti si nije ni šejtan, ti si prvi najpozvaniji koji moraš da govoriš istinu, dok te ne ubiju. Ti učenjak koji smatra si učenjak, ti moraš to da radiš. I sada još jedan hadis koji je poznati, hadis koji govorim, navodim znači protiv tagutske uleme, protiv učenjaka, pokvarnjaka, a hadis je od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala anhu da veli. On kaže da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Znači rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Imam ibn Hibban i Imam ibn Ebi Dunija i Bejheqi. Da su zabilježili hadis gdje je rekao Enes ibn Malik da je čuo Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: vidio sam u noći kad sam bio na Isra'u ljude kako im se usne režu vatrenim makazama. Znači dok je bio na Isra'u Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio je ljude kako im se usne režu vatrenim makazama. Pa sam pitao ko su ovi Džibril? Ko su ovi o Džibrilu? Pa rekao je, to su hatibi tvog umeta koji su naređivali dobročinstvo, a sebe zaboravljali, čitali su knjigu, pa kako se nisu opametili. Zamislite ovo, ovaj hadis koji zabilježi Imam ibn Hibban i Imam ibn Ebi Dunija u Samtuki Imam Bejheqi. Zabilježi se ovaj hadis od Enesa ibn Malika, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: vidio sam u noći kad sam bio na Isra'u ljude kako im se usne režu vatrenim makazama. Pa sam upitao ko su ovi Džibrile, rekao je, to su hatibi tvog umeta koji su naređivali dobročinstvo, a sebe su zaboravljali, čitali su knjigu, pa kako se nisu opametili. Zamislite ovo, hatibi, znači, kad ima neko hođa, on nije svijet čovjek. Hođa, ima, muftija, šejh, alim, on nije svijet čovjek. Mi nemamo svetaca, mi to ne vjerujemo. Da postoje neki sveti ljudi, bezgrešni ljudi. Mi to ne vjerujemo, da postoje bezgrešni ljudi kojima ne može grije ne pane na pamet. Mi ne vjerujemo to. Ali imaju neki ljudi koji slijede te učenjake, pokvarnjake, svaku njegovu stvar opravdavaju, svaku njegovu riječ, oni hoće da protumače, kako god da on rekao, oni hoće da to, kao da je to jeli hadis, pa da onda, znači ograničenje ljudskog razuma, pa ne može nešto da shvati. A ne radi se jeli, o objavi, nego se radi o govoru nekog učenjaka. Tako isto neki su po pitanju ashaba. Kad neki ashab nešto kaže što je čista suprotnost Kur'anu i Sunnetu, gdje je neki plemeniti ashab radijallahu anhu pogriješio, ima neki ljudi koji jednostavno svaku izjavu, svaku riječ ashaba hoće da navode, da kad to je mislio, rekao je tako, ili kad neko zavoli njegovog učenjaka, kad vidi njegovu grešku, a svaki čovjek mora pogriješiti, svaki učenjak mora pogriješiti. Oni, nije oni mislio to, a mislio ovako, zašto ti pravdaš, šta hoćeš ti da kažeš? Ako je pogriješio, vidiš Kur'an i Sunnet, pogriješio je,
Ne kaže niko da je loš čovjek, da je pokvarenja, ako je pogriješio, ako je bilo pitanje ždihada, pitanje gdje se ulaže svoj trud, gdje nešto nije jasno, može li da pogriješi, pa šta, ima jednu nagradu ako je pogriješio. Ne, oni hoće svako, kad zavrlo nekog učenjaka, svaku stvar što on kaže, kao da je to objava, a to svakako nije tako, samo se znači uzima sve od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a od svakog drugog čovjeka je samo dozvoljeno uzeti. Samo dozvoljeno. Nije čak ni podmoranje. Samo dozvoljeno. Nije čak ni da se mora, ni čak da se ne smije ne uzeti, nego samo dozvoljeno. Od svakog drugog čovjeka dozvoljeno samo uzeti, samo dozvoljeno. A od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sve se mora uzeti i sve je obavezno uzeti. Pa evo još jednom da upozorim na čovjek Hatime, to što je on hođusija, međusija, što drži hudbu, što priča, drži neke drse, što ima neke tamo šehadetlane, neke iđaze, ako je pokvarnjak učenjak, ako je tagunski alim koji ide s tagutom, dovoljno je nama da ga protekvirimo i ponovo se obraćam braći i sestrama, jesi li protekvirio taguta, moraš da protekviriš toga učenjaka tagutskog koji ide zajedno s njim, znači dovoljno mu je kufra širka da sjedi, jede i pije s njim, kao što vidite, na tebi da oni to rade. Rekao je znači Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam u noći kada sam bio na Isra'u ljude kako im se usne režu vatrenim makazama. Pa sam pitao ko su ovi Džibril, rekao je to su hatibi tvog umeta koji su naređivali dobročinstvo, a sebe su zaboravljali. Čitali su knjigu, pa kako se nisu pametili. To kad nama govore čini dobro, odvraća od zla, a oni se druže sa najgorim nevjernicima, najvećim kafirima, najgorim ljudima, tagutima, ta tagut svojima ide na gdje tagutu kod u njihove dvorce, i to smo vidjeli. I zbog toga smo protekvili, obavezno je protekvili takve učenjake, ne smije se od njih godnih znanja uzimati. To su ti ljudi koji se spominju u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su to imami koji odvode ljude u zablu, da su to oni koji su opasni za umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem od deđala, i to se spominju u objavama, to jeste u objavi u hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to su oni koji su magarci, koji nose knjige kao što stoji u Koranu, to su oni koji dahću kao što pašće dahće. Znači, to su oni učenjaci, pokvarnjaci, a oni koji slijede u tome su pobožnjaci, pokvarnjaci i tako dalje. Znači, ako je učenjak uz vladara pokvarnjaka, on je pokvarnjak, ako je uz vladara taguta, mušika, kafira, onda je taj učenjak tagutski isto rob, isto ono da muši kafir, to je bila ta tagutska kafirska ulema, ovo su bili sve neki od hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem po ovom pitanju, pogotovo evo ovdje se spominje sada i hatibi, znači oni koji drže hutbe i govore narodu jedno, a znači samo šibaju ljude, običnim ljudima govore radi ovako, a tagutu nikad njene riječi, čak se više njih vazda hvale, kod njih nikad ne vide grešku, to je čudo jedno, kako nikad ne vide nikakvu grešku kod svojih jeli taguta, vada nalaze grešku kod običnih ljudi, kod muslimana, kod tamo nekih jadnika, kod njih vazda nađu grešku. To je stvarno je čudo jedno kako se to desi. Pa, to su bili neki od hadisa koje sam imao da spomenem, jeli protiv učenjaka, pokvarnjaka, protiv tagutske uleme, zla. Pa da nam Allah subhanahu wa ta'ala da se od toga koristimo. Ovdje ima jako puno hadisa, ako spominjem svaki dijel i svaki dio, jeli proširit će se ova tematika, nema tu jeli ubrzo kraja, a ja hoću da se ovo nekad završi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da se otarasimo tagutske uleme zla posebno, i molim Allah subhanahu wa ta'ala da jeli nagradi braću koji su pomogli da ovo izađe, da se ovo prevede, otkuca štampa, između ostalog ovi hadisi, i pogotovo znači brata Ebu Džendela i brata Ebu Usamu. To je i brata Ebu Menem. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.